Dobar dan svima. Sa nama je trener košarkaškog kluba Mladost Miloš Obrenović. Miloš, dobar dan. Dobar dan. KLS Liga uskoro počinje. Za koji dan? U prvom kolu igramo sa košarkaškim klubom Vršac kod kuće. Koji je vaš komentar? Pa počinje onaj najzanimljiviji deo, onaj zbog čega smo sve ovaj prethodni period radili, ono zbog čega klubovi funkcionišu i postoje, tako da došli smo do tog takmičarskog perioda kad ekipe treba da pokažu sav svoj potencijal ili trenutni sav svoj potencijal, tako da mislim da smo mi na nivou koji je dovoljan za trenutnu početak lige. Za početak lige igramo protiv ekipe koja je izuzetno iskusna, koju čine ekipe, koju čine igrači koji godinama igraju KLS ligu, pojačana sa dva dobra stranca, ekipa koja i u odbrani i u napadu zna šta želi i šta hoće. Mislim da smo dobro analizirali i svoju igru u prethodnom periodu i igru protivnika. Mislim da smo se spremili dobro i da ekipa izuzetno motivisano i spremno ulazi u prvo kolo. Ono što sigurno mogu da kažem, to je da će ekipa dati svoj maksimum, pa ćemo na kraju utakmice videti zašto će to biti dovoljno, a ja uvek verujem u svoje igrače i verujem u pozitivan ishod utakmice. Miloše, hvala vam puno na ovom komentaru i želim vam pobedu od starta sezona. Hvala i vama i želeo bih samo da iskoristim ovu priliku da pozovem simpatizere Košarkaškog kluba Mladosti da Sportski centar Master ispune u što većem broju u subotu u 16:30. Hvala vam puno.